Ne, bre, tu. Ono, ispred mene, ovo drugo. Ali zaleti se sa mountom. E, tamo ću da sledi. Kaj kad uzem zalet, ali? Ajde. Samo pazi da ne otideš ono, kako se kaže, spotar na ono drugo. Evo ga, ajde do tata. Uradio dva print screena. Više letiš kad si bez ovoga skutera. Ajde, pali bre. Bit će poslala.